إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Nakon zahvali uzvišenom Allahu i salavata i salama na poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, nastavljamo govoriti i tumačiti hadis Al-imanu bid'un wa sittuna au bid'un wa sab'una šu'ba. Iman se sastoji od 60 i nekoliko ili 70 i nekoliko dijelova, sumnje prenosioce. I Imam Bejheki pobrojao je sve dijelove imana spomenute u Kur'anu i u Sunnetu i mi smo išli od jednog do drugog i došli smo do 22. dijela, odnosno 23. a to je Ramazanski post. Tako se je potrefilo da upravo baš u ovom mjesecu Šabanu, u njegovoj drugoj polovini, počne priča o Ramazanskom postu, pa se nadamo, ako Bog da, u narednim džumama pokrećemo sve što je vezano za post, za Ramazan, sa hudbama, od propisa, koristi i drugoga što je vezano za Ramazanski post. Kao što je i uobičajeno, Uzvišeni Allah Dželešanu je naredio post i to samo na jednom mjestu u Kur'anu, u suri Bekare. Nigdje na drugom mjestu se ne spominje post, niti propisi posta, osim na toj strani, i to je objavio druge hidžretske godine. U Mekki nije bilo posta. U Medini, kada je poslanik došao prve godine, zatekao je bedinske jevreje da poste dana šure. I onda je pitao zašto to rade, pa su rekli to je dan kada je Allah spasio Musa od faraona. Pa je kazao mi smo preći Musa od vas i bliži Musa od vas. Pa je naredio ashabima da poste tu godinu dana šure i to je bio prvi post koji je bio farz. Stroga obaveza. Kada je došao u Medinu, naredio je ashabima da poste dan šure. Kada je došla druga godina, onda je kazao, ako dočekam sljedeću godinu, postiću jedan dan poslije ili dan prije da se razlikuje taj post od jevrijskog posta. I dok je to trajalo, i trebalo je započeti post, objavljeni su ajeti o Ramazanskom postu. I onda je poslanik alejhiselatu vesselam kazao, ko hoće da posti dana šure, bit će mu oprošteni grijesi mali koje je radio za tu godinu. Ali nije više bio obavezan post na dana šure. Obavezan post je postao Ramazanski post. Pa da vidimo šta se u Kur'anu kaže o tom postu. Ja ayyuhalladhina amanu, o vjernici. Ali poslušajte da vam kažem nešto, pokušajte da iz ajeta nađete kolika je Allahova milost i blagost prema vjernicima, dok im je propisivao post
jer zna da je post težak za dušu. Poslušaj. Kutiba alejkum usijam. Propisuje vam se post. Sad oni znaju post, to je suzdržavanje od jela, pića, strasti, a to je teško. I onda da ih utješi na neki način. Kema kutiba alejkum min qablikum. Kao što je propisan vjernicima prije vas. Znači, niste jedini koji postite. Svako ko je bio vjernik i prije vas je postio. To je utjeha. Znači, prva utjeha. Isto kao kad, evo recimo danas, neko ima koronu, pa kad vidi onaj spisak nešto ga pozitivan nalaz, onda se sjeti, čekaj, pa ova porodica bila, pa preživjeli su, pa preživjela ona porodica, pa preživjela ona porodica i malo mu bude lakše. I tako je ovdje post. Kutiba alejkum usijam, propisuje vam se post obaveznim, farz. A onda utjeha kao što je propisan narodima prije vas. A onda druga utjeha. Čovjeku je lakše kad zna zašto nešto radi, jel tako ili? Kada znaš razlog nečega, onda ti je lakše. Recimo kad vidiš tamo doktori rade nešto oko tvog djeteta, ovo, ono, muče ga, dijete plače i neće, ali ti je lakše zato što znaš da to što rade je u korist tog djeteta. E tako ovdje druga utjeha vjernicima. La'allakum tattaqun. Da biste se grijeha klonili. Znači, suzdržavate se od jela, pića, strasti, tjelesnih. Od zore do izlaska sunca. Zašto? Šta je svrha? Da biste se klonili grijeha. Znači, pojačajte svoju volju, svoju dušu, time što ćete ostaviti ono što vam je dozvoljeno, da bi imali snage ostaviti ono što vam je zabranjeno. I zato je poslanik alejhi salatu vesselam kazao u hadisu kog bilježi imam Buhari: Men lam jeda qawla zuri wal amala bihi fa laysa lillahi hađa. Znači, ko ne ostavi grijeh i griješan govor dok posti, Allahu ne treba da ostavlja ta'amu wa šarabe, hranu i piće. Znači, nije poenta da gladuješ i da budeš žedan. La'allakum tattaqun. Da biste se grijeha klonili, jer kakva je svrha ne piti vodu? Ne jesti brašno, voće, povrće, meso koje je dozvoljeno. Što je inače dozvoljeno? A onda raditi što inače nije dozvoljeno. Od ogovaranja, od grijeha i drugog što ljudi rade. Nakon toga treća utjeha. Ejame ma'dudat. Mali broj dana. Znači, nećete postati pola godine. Nećete postati treći dio godine. Ejam. To je u arapskom jeziku množina za malo. I onda još dodaje ma'dudat. Možete ih nabrojati. 29-30 dana od cijele godine. Pa opet četvrta utjeha. Fa men kane minkum maridan aw ala safar. Ko je bolestan ili na putu, jer je bolest i put, to su stanja gdje je čovjek u teškoći. Znači, ako vam je teško zbog bolesti postiti. I ovdje učenjaci fika uslovljavaju dva uslova. Da post utiče na, odnosno pogoršava bolest ili produžava bolest. Ako bolest nema veze sa postom i lekar kažu možeš da postiš, ne utiče na tvoju bolest post, onda mora da posti.
Ovdje se misli na bolesti na koji post utiče odgađanjem ozdravljenja ili pogoršanjem bolesti. Evo na sefer. Ili budete na putu. Nije u ajetu kazao na teškom putovanju. Nije kazao ni na dugom putovanju. Nije kazao ni ako idete pješke, nemojte, ako idete na konju, postite. Ne. Putnik. I zbog toga postoji konsenzus u Leme da je putniku dozvoljeno da ne posti. Međutim, iz sunneta poslanika vidimo da putnik, da je poslanik alejhiselam nekada na putu postio, nekada nije postio, a jednom prilikom je naredio ljudima da završe post, da ne postije put. I onda su učenjaci kazali ovako, ako je putniku lako da posti, onda je bolje da posti. Ako je putniku teško da posti, onda je bolje da ne posti. A ako mu pričinjava teškoću u smislu da pada u nesvijest ili da će završiti u hitno ili slično, onda mu je haram da posti. Tako su poredali poslanika na svom srednjem naredbe u vezi sa putnikom. Četvrta milost u propisivanju posta. Fe'iddetu min ejami uhr. Napostite onda isti broj drugih dana. Pazi, prvo isti broj. Znači nije rečeno ako ne postiš za Ramazan, slušaj, ramazanski dani su vredniji, haj makar duplo, za jedan dan Ramazana posti dva. Ne. Nisi postio četiri, bio si na putu ili bio si bolestan, naposti četiri. To je prvo. Drugo, drugi dana, nije rekao u kojem mjesecu, ne mora biti isti broj sati posta. Ako je post bio u ljeti, ti možeš da napostiš zimu. Uopšte nije ograničeno. U toku godine do sljedećeg Ramazana, a dio učenjaka kaže, pošto je ajet uopće, nije ograničeno do Ramazana, do kraja života napostiti. Nema ograničenja nikakvo. Sljedeća olakšica, da ne brojimo, odnosno milost u propisivanju posta, poslušaj. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ. E sad ovo je bilo u početku posta. Kaže, a oni koji mogu da poste, znači nisu na putu, nisu bolesni, kod kuće su, ali ne žele da poste. Težak im je post. A vjernici su ashabima govori. Fidjetom ta'amu miskin. Za svaki dan posta što ne posti, neka nahrani jednog siromaha. Ovo je dokaz da post, kad je druge godine objavljen, bio je izboren. Znači, nije bilo stroga obaveza svima, nego ko je htio postiti, mogo je, ko je nije želio, za svaki dan je morao jednog siromaha da nahrani. فَمَنْ تَتَوْوَا خَيْرًا فَهُوَ خَيْرُ لَهُ. Ako uradi dobro preko toga, to je bolje za njega. وَاَنْ تَسُمُوا خَيْرُ لَكُمْ. A da postite, bolje vam je. Bolje vam je da postite. إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Ako znate, povezao je post sa znanjem. I zato u našem savremenom svijetu, kada je znanje doseglo jedan zavidan nivo znanja o čovjeku i koliko je post koristan, ne postoji naučnik na zemlji koji ne preporučuje post. I svakog od nas, kad zadesi bilo kakva bolest, prvo što mu ljekari propišu dijete, šta je dijeta reducirana ishrana? Nema boljeg lijeka od posta, jer sve ostale stvari koje se nakupljaju tokom godine u našem organizmu, kako ih pročistiti? Kako dati priliku organizmu da se regenerira? Da ponovo krene, ako nećeš malo unos spustiti, pa da organizam ima prostora da se očisti. U antasumu hajru lekom, da postite, to vam je bolje, in kuntum talemun, ako imate znanje, ili ilm.
A znanje danas govori da je post od najboljih načina liječenja. Jeste vidjeli koliko brige za vjernike? U jednom, ovo je sve u jednom ajetu. Propisuje nam se post, pa utjeha jedna, pa utjeha druga, pa utjeha treća, pa četvrta, pa peta. A onda dolazi konačna naredba. Prošlo je nekoliko dana, ovo je sve bilo u jednom Ramazanu. Kako je propisan druge godine. Šehru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mjesec Ramazan je mjesec u kome je spušten Kur'an. Tako kaže ajet. Kaže Imam Kurtubi, po svemu sudeći, što se može vidjeti i od ranijih naroda, da su sve objave i ranijim poslanicima dolazile u ovom časnom mjesecu. Da je taj mjesec odabran za spuštanje objava inače poslanicima. Ali šta znači ovo spuštanje Kur'an u mjesecu Ramazanu, a mi znamo da je Kur'an spuštan 23 godine. Zbog toga neki učenjaci kažu značenje ajete je mjesec Ramazan, mjesec u kome je počelo objavljivanje Kur'ana. I tako se i prevodi u nekim prevodima našim po tom značenju. Međutim, od Abdullaha ibn Abbasa, radijallahu anhu, preneseno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da je Kur'an te noći, Lejletul Kadr, Ramazanski, u cijelosti spušten pod pratnjom meleka na zemaljsko nebo, sa sedmog neba iz Levhul Mahfuza, na prvo zemaljsko nebo u pisanoj formi. A odatle je spuštan u toku 23 godine. Tako kažu da ovaj ajet u stvari govori o spuštanju Kur'ana sa sedmog na prvo zemaljsko nebo. I to je mišljenje koje je poznato i prihvaćeno kod učenjaka sunneta. Huden linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, koji je uputa svim ljudima i džinima. I jasan dokaz razdvajanja krivog od pravog puta. Minan huda van furkan, koji je samo nastavak, dio onoga što je objavljivano ranije, od upute i od razdvajanja istine od neistine. Fa men šehide minkumu šehr, pa ko od vas bude kod kuće, znači zdrav, i kod kuće, fel je sum hu, neka ga posti. I ovo je konačna naredba koja je još. Od spuštanja ove riječi, fel je sum hu, svaki zdrav musliman punoljetan koji nije putnik, dužan je postiti Ramazan. A u ovom ajetu vidimo i razlog, femen, ovo fa zove se fa u sebe. Znači razlog zašto postimo Ramazan je zato što je Kur'an spušten u njemu. Da bismo zahvalili Allahu na toj blagodati spuštanja Kur'ana, mjesec dana postimo. To govori o vrijednosti Kur'ana. E sad, ajet kaže, فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمْ شَهْرَ, ko od vas doživi Ramazan. To podrazumijeva sad ono što je prije rekao da putnici i bolesnici, i oni moraju postiti, zato je ponovio ponovo. وَمَنْ كَانَ مَرِيدًا وَعَلَى سَفَرٍ, ako bude bolestan ili na putu, ponovo ponavljam, فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ, neka naposti isti broj drugih dana. Znači to oni se izuzimaju još uvijek. I to je ostalo do dan danas. يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ, ponovo utjeha. Allah želi da vam olakša. وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ, ne želi da poteškoće imate. وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةِ, i da biste ispostili cijeli broj dana. وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ,
i da biste Allaha veličali što nas je uputio. Znači, na što nas je uputio? Uputio nas je spuštanjem Kur'ana. Uputio nas je kako da zahvalimo na tom spuštanju Kur'ana. Postići Ramazan. I zato je propisano kada nastupi Ševal da se uče tekbiri do Bajrama. وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. I da biste zahvalni bili. Zahvalni na čemu? Opet na Kur'anu. Opet na uputi što nas je podučio kako da budemo zahvalni putem posta. I kao da ni to nije dovoljno od dobrote i milosti. Pa onda ajet sljedeći kaže ovako: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي. A kada te robovi moji upitaju za mene, فَإِنِّي قَرِيبٌ. Ja sam blizu, uđibu davate daj i da dan. Odazivam se onome ko mi uči dovu kada me poziva. Kao da kaže, zahvaljujete mi na blagodati Kur'ana tako što ćete postiti. Ali znam da vam je to teško. I zato vas nagrađujem svaki dan kad završite post, ko bude proučio dovu bit će primjen. I to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jasno kazao kad Isma ibn Mađa i Radom Sumeru, da postač svakog dana lehu davatu mustađara ima pravo na primjenu dovu prije posta. Između ikindije i akšama. A što je bliže iftaru, to bolje. I to se dova uči prije nego što pojede gurme ili popije vodu. Dova za tebe. Hoćeš nešto od dunjaluka, traži, bit će primjeno. Hoćeš nešto od ahireta, traži, bit će primjeno. Hoćeš lijek za bolest, traži, bit će primjeno. Na kraju, felijeste džibu li, neka se oni meni odazovu, to jest neka poste, neka se odazovu na onaj poziv, o vjernici, propisuje vam se post. O ljubminu bi, neka vjeruju u mene, pa ću ih nagraditi za taj post. La'alehum yarshudun, da bi na pravom putu bili. Da bi pravi izbor u životu napravili. I mi u stvari, ako vidimo ove ajete koji spominju post, spominju da je na strani posta bogobojaznost, čuvanje grijeha. Da je to bolje za nas, to nam nauka i znanje govori. I da je to pravi životni izbor za nas. Odazvat se Allahu, vjerovati u njega, to znači biti na pravom putu i napraviti pravi izbor. A koliko Allah Dželešanu voli post, kako nam je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem dočarao, poslušajte u hadisu kojeg su zabilježili imami Buhari i Muslim od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, u njemu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: kullu amali ibn adama yudha'af alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700 dhif. Svako djelo Ademovog potomka biva nagrađeno višestruko. Za jedno dobro djelo dobit će 10 puta više. Pa i do 700 puta. Zavisi koliko je bio iskren i zavisi kako je djelo i zavisi koliko je bilo blizu sunneta. Pa Allah zaođa. A Allah uzvišeni za post je kazao: illa sam, osim posta, فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ. On je moj i ja za njega nagrađujem. يَدَعُ طَعَامَهُ وَشَهْوَتَهُ مِنْ أَجْلِي. Ostavlja svoju hranu i piće i svoje strasti zbog mene. لِسَّارِمِ فَرْحَتَان. I svaki postač će imati dvije radosti. فَرْحَتُ عِنْدَ فِطْرِ. Radost kad završi post. Ulema ima dva tumačenja ovdje. Kad završi post, svaki dan posta radost, ili kad završi cijeli ramazanski post, što je mišljenje većine učenjaka,
Kad završi cijeli ramazanski post, dobit će nagradu, oprost grijeha i sve što je obećano. وَفَرْحَتُ مِنْدَ لِقَاءِ رَبِّهِ I radovat će se svome postu kada sretne svoga gospodara. Kažu kod smrti, neki kažu na sudnjem danu kod obračuna. وَلَا خُلُوفُ فَمِ سَائِمْ أَتْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ A zadar iz postačevih usta je kod Allaha mirišljaviji od mirisa lošosti. أَسَّلُمُ جُنَّ I posti štit od grijeha i od vatre. Molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da bude nam naš post zaista štit i da dobijemo sve nagrade koje su obećane za ovaj veliki ibadet koji je četvrti islamski šart. Kulkovi hadova sa tebom.